pozdravljamo ovaj zakon i podržavamo ga kao što smo to učinili već i u prvom čitanju. Članak 1. dakle proširuje članak 3. važećeg zakona na način da se proširuje krug osiguranika osoba sa invaliditetom koji imaju pravo na staž osiguranja s povećanim trajanjem i pravo na sniženje dobne granice za starosnu mirovinu. Jednako tako proširuje se taj krug i kad je riječ o osobama koje su samostalni obveznici uplata doprinosa. Ukratko i dakle da ne duljim, slažemo se, podržat ćemo i glasat ćemo za ovaj zakon. Kad već o tome govorimo, dozvolite mi da spomenem još dvije stvari. Posebno, usput, ću reći da mislim da bi u nekoj sljedećoj, a vrlo skoroj prilici, valjalo korigirati članak 27 stavak 2 važećeg zakona, koji nije predmet, dakle, izmjena i dopuna ovaj puta. Članak 27 stavak 2 koji propisuje, odnosno eksplicira sniženje dobne granice za ostvarenje prava na starosnu mirovinu, pa onda taj stavak 2 eksplicite kaže, citiram, dakle, ako se radi o radnom mjestu za koje se staž od 12 mjeseci računa kao 14 mjeseci, dobna granica se spušta za po jednu godinu za svakih 6 godina. Za radna mjesta gdje se za svakih 12 mjeseci staž računa kao 15 mjeseci, dobna granica se spušta po jednu godinu za svakih 5 godina. Pa tamo gdje se računa 12 kao 16, tamo se za svake 4 godine rada po jednu godinu spušta dobna granica i konačno tamo gdje je 18 za 12, tamo se za svake 3 godine spušta po jednu godinu dobna granica. Ja mislim da ta aritmetika ne štima i da bi ovi brojevi 5, 4, 3 trebali glasiti 4, 3, 2. Dakle, kad se malo pogledaju proporcije, kad se malo pogleda odredba koja govori o 12 za 14, onda dakle 12 za 15 bi trebalo biti 1 svake 4 godine, pa onda 1 svake 3 godine, 1 svake 2 godine i takvu izmjenu ćemo vrlo skoro vrijeme predložiti. Druga stvar koju sam htio spomenuti, naoko se ne tiče direktno ove tematike, svakako se ne tiče ovog zakona, o čijim izmjenama i dopunama ovog momenta govorimo, ali se itekako tiče kruga osoba o kojima govorimo, a to su osobe sa invaliditetom ili osobe koje mogu dospjeti na kraju u invalidsku mirovinu. I kad je riječ o tome kako se obračunava invalidska mirovina za sve one, a to su de facto danas svi koji participiraju u drugom stupu mirovinskog osiguranja, onda nalazimo na neku vrlo, vrlo ozbiljnu grešku. Sad ću reći da sam daleko otišao, ali nisam. Nalazimo na vrlo ozbiljnu grešku u Zakonu o obaveznim mirovinskim fondovima, gdje se u članku 101, u stavku 1, određuje da pri odlasku u invalidsku mirovinu se sredstva na osobnom računu osiguranika prebacuju u državni proračun, a mirovina se određuje kao da osiguranik nije niti participirao u drugom stupu, nego dakle prema Zakonu o mirovinskom osiguranju, ali, sad dođe važan ali, ako je riječ o osiguraniku starijem od 55 godina, čije sudjelovanje u drugom stupu mirovinskog osiguranja, dakle u kapitaliziranom sustavu, je veće ili jednako od 10 godina, onda se mirovina može odrediti drugačije iz dva dijela i to tako da osiguraniku iz prvog stupa pripada osnovna mirovina u smislu Zakona o mirovinskom osiguranju. Poštovani gospodine zastupniče, sad ste stvarno otišli daleko od teme. Moram vas zamoliti da ipak u jednoj rečenici ću to konvergirati, može? Da pače. I tada dakle se mirovina određuje iz dva dijela. Ovaj prvi dio koji je definiran kao osnovna mirovina u smislu Zakona o mirovinskom osiguranju je samo jedan sloj mirovine iz prvog stupa, zato bi trebalo inzistirati, treba konsultirati Zakon o mirovinskom osiguranju, njegov članak 93, i trebalo bi inzistirati da se definicija mirovine, kombinirane mirovine iz oba stupa, kombinirane invalidske mirovine u tom smislu korigira. Hvala vam lijepa, isprika ako mislite da sam oddivergirao, ali ja mislim da ne baš.